Najveći izazovi za Kosovo na putu ka Evropskoj uniji su normalizacija odnosa sa Srbijom i sporazum o demarkaciji sa Crnom Gorom. Za kosovskog premijera Isu Mustafu ova dva pitanja nemaju alternativu. Premijer Kosova je na tribini pod nazivom Na tankom ledu, koji je organizovao KFOS, govorio o spremnosti Kosova da se suoči sa datim obavezama. Mislim da je Kosovo otvarilo korist od dijaloga. Uspeli smo da integrišemo Srbe u različite procese. Državotvorni izade i izgradnje države i na implementaciji zakona Republike Kosovo, uspeli smo da stvorimo veoma redovnu komunikaciju sa opštinama na severu zemlje i da one sprovode budžet i zakone Republike Kosovo. Nismo zadovoljni sa svim tim, sa svim onim što je postignuto, nismo zadovoljni sa raspadom paralelnih struktura, ali je proces koji će trajati. Kosovo je na mapi Evrope, te je Evropska unija vrlo privržena razvoju Zapadnog Balkana, a samim tim i Kosova, kaže šefica Kancelarije Evropske unije na Kosovu Natalija Apostolova. Ipak ističe određene obaveze po pitanju najvažnijeg pitanja za građane Kosova, a koje se tiču vizne liberalizacije, se moraju ispuniti. Kosovo će ratifikovati sporazum o demarkaciji sa Crnom Gorom i također boriti se protiv organizovanog kriminala. Svi u vladi mi kažu da problem sa što se tiče demarkacije je pitanje koje je vrlo teško rešiti, ali na isto vremeno je također unutrašnje političko pitanje. Znači, treba naravno biti rešeno. Dijalog Beograda i Prištine bio je tema još jednog panela koji je Kosovska fondacija za otvoreno društvo danas organizovala. Na ovoj sesiji, na kojoj su učestvovali predstavnici civilnog društva i medija, postavilo se pitanje treba li i na koji način nastaviti dijalog između Kosova i Srbije. Nama treba razjašnjenje da li na kraju, recimo, Srbije treba priznati Kosovo. Jer ako kažemo ne, onda ne znam zašto Kosovo treba učestvati u takvom dijalogu. Dušan Janjić iz Foruma za etničke odnose, međutim, smatra da je dijalog, osim što je načinio puno štete po pitanju ekonomije i socijalnih pitanja, proizvod i pozitivnih rezultata, posebno kada su u pitanju trgovinski odnosi. Ono što, međutim, zamera je što nisu implementirani i oni dobri sporazumi koji su postignuti u dijalogu. Slažem se s vama da je potreban potpuno novi format. Ovo je besmislica. Ovaj dijalog je toliko potreban što je nekako drugo. Kriminalni grup, bezbednosna struktura sa obe strane koje ne žele promjenu statusa. Za izvršnog direktora instituta Reinvest Ljumira Abdidžikua, dijalog u Briselu nema jasan temelj koji bi doveo do konkretnih rezultata. Smatra da su odnosi između Kosova i Srbije napeti nego ranije godina. Stoga smatra on treba jasno razgraničiti da li je dijalog koji se vodi o Kosovu ili sa Kosovom.